Otok Krk stoljećima je dom ovcama koje po njemu slobodno pasu, oblikujući tako specifičan otočki krajolik obilježen suhozidima i drmunima, specifičnim primorskim šumama u koje se ovce sklanjaju za velikih vrućina. Jeste li znali koliko je ovca važna za prirodu i dobrobit otoka? Krčka ovca ključan je faktor u održavanju otočne bioraznolikosti. Odnedavno se zna da ovca može doprinijeti i biološkoj ravnoteži te poboljšanju plodnosti tla kroz upotrebu vune u uzgoju poljoprivrednih kultura. Sirova neoprana ovčja vuna bogata je lanolinom, životinjskim voskom koji ovce štiti od bure i hladnoće na travnatim i krškim pašnjacima. Zbog toga se otočka vuna naziva i masnom i to je čini posebno korisnom u vrtlarstvu. Vune na Krku ima u izobilju. Najčešće se baca u prirodu koju tako onečišćuje jer je teško razgradiva, a zbog svojih je svojstava otpornosti i hranjivosti vuna izvanredno prirodno sredstvo za unapređenje poljoprivrednih nasada, odnosno za malčiranje, te kao kompostna sirovina. Malč je materijal koji se koristi za prekrivanje tla oko nasada s ciljem sprječavanja isušivanja zemlje, rasta korova i erozije tla, te uklanjanja štetočina. Gruba i masna tekstura vune postavljena oko podnožja biljaka zadržava vlagu u tlu i zaustavlja rast korova. Vuna će popraviti kvalitetu tla tako što će ga držati toplim zimi, a hladnim ljeti, djelujući kao prirodni izolator. Zahvaljujući tome produžuje se vegetacijska sezona i povećavaju urodi. Vuneni malč može doći u obliku sirove vune, kao peleti ili kao filcani pokrov. Filc treba izrezati prije postavljanja uokolo biljaka oko kojih se ostavlja dovoljno prostora za zalijevanje ili dohranu tekućim gnojivom. Tekućine se također mogu izliti na vunu i pustiti da sporije prodiru. Sirovi vuneni malč prirodno se razgrađuje i do 2 godine. To se može ubrzati ukoliko se na njega stavi drvena sječka, sitni komadići drva koji se lako mogu napraviti od posjećenih stabala. Drugi način iskorištavanja ovčje vune u uzgoju poljoprivrednih kultura je izrada komposta. Vuna se dodaje postojećoj biomasi za izradu vrtnog komposta. Korištenjem komposta stvara se dugotrajna plodnost i zdravlje tla. Kao posve okolišu prihvatljiva, lokalna i održiva sirovina, vuna ima veliku vrijednost za obogaćivanje otočke poljoprivrede. Stoga je poljoprivredna zadruga Otok Krk započela otkupljivati i skupljati vunu na otpadnoj stanici Treskavac, komunalnog društva Ponikve. Želja nam je da ova korisna sirovina nađe svoj put iz divljih deponija u otočke male i velike vrtove i nasade. Tako bi se zaokružio život ovčje vune na korist svih otočana te poboljšanja kvalitete tla i uroda otočkih usjeva.